Posle ubedljive pobjede u prošlom kolu u Kraljevu pred futbolerima Bana je novi izazov u nastojanju da niz utakmica bez poraza produže na čak 11. U 12. kolu Zonske lige grupa Morava Raščani će ugostiti Takovo iz Gornjeg Milanovca. Biće ovo na neki način i derbi jer se sastoju dva kluba velike tradicije i trenutno timovi koji su u gornjem delu tabele. Naš tim ima bod više, ali i dve pobjede više u odnosu na goste. Meč je na programu u nedjelju na gradskom stadionu i počinje u 13 sati i 30 minuta. Pobjedom u prošlom kolu Rudar se vrati u trku za naslov jesenjeg prvaka, a da bi tu i ostao, neophodan je trijumf u ovom kolu. Baljevčane očekuje gostovanje u Vitanovcu, gdje će snage odmeriti sa domaćom Gružom. Naš tim je favorit, trenutno je na petoj poziciji, dok je domaćin pretposljednji na tabeli. Utakmica u Vitanovcu igra se u nedjelju sa početkom u 14 časova. Također u nedjelju u Jošaničkoj banji bit će odigran banjski derbi. U 12. kolu okružne lige Granit će ugostiti Goč iz Vrnjačke banje. Naša ekipa je u seriji od dve uzastopne pobjede i ako budu bili na nivou igara protiv Rudara i Rasa, možemo očekivati nove bodove na kontu Granita. Susret u Jošaničkoj banji na programu je u nedjelju i počinje u 14 sati. Utakmicu drugog kola druge futsal lige grupa Zapad fudbaleri kluba malog fudbala Raška odigraće u ponedjeljak u Čačku, a za protivnika će imati ekipu Fontana. Ovog vikenda, kada je u pitanju odbojka, na teren će samo odbojkašice Raške. U četvrtom kolu međuregionalne lige ugostit će ekipu Zvečan. Utakmica se igra sutra u sportskoj hali u Raški i počinje u 11 sati i 30 minuta.